U Beogradu je od posljedica koronavirusa preminuo hirurg Obren Joksimović. Joksimović je bio ratni hirurg u Vojsci Republike Srpske od 1991. godine do 1995. godine. Bio je i narodni poslanik u Skupštini Jugoslavije, kasnije Srbije i Crne Gore, kao i ministar zdravlja u vladi Zorana Đinđića. Joksimović je rođen 1952. godine u Očijevu u opštini Breza, a školovao se u Ilijašu. Bio je oženjen i otac je 3 kćerke i 1 sina. Mesto i vreme sahrane bit će naknadno objavljeni.